Opredjeljenost Azerbejdžana za veći izvoz prirodnog plina u BiH bi naročito mogao iskoristiti kanton Sarajevo. Kontakti na tom polju uspostavljeni su još 2011. godine s firmom koja je zadužena za distribuciju plina, ali do danas posebnih projekata nije bilo. Međutim, u kantonu Sarajevo ističu da je plin te zemlje stigao do Albanije i Bugarske, iako bi se iskoristili ti pravci, već sljedeće godine azerbejdžanski plin mogao bi doći do Sarajeva. Nastavak iz Albanije bi bio projekat TIAP i južna interkonekcija bi bila direktno oslonjena na taj projekat. A danas imamo jednu još bolju situaciju u smislu brzine eventualne reakcije na određene ponude Azerbejdžana po pitanju kupovine gasa, a to je ova interkonekcija koja se gradi između Bugarske i Srbije. Znači, Srbija je već u pregovorima o kupovini azerbejdžanskog gasa. Na činjenicu da susjedne zemlje imaju bolje veze s Azerbejdžanom nego BiH ukazuju i u vanjsko-trgovinskoj komori. U periodu od 4 godine ukupan uvoz u BiH iz Azerbejdžana iznosio je 3 miliona eura. Najviše su se uvozila naftna ulja, dok je izvoz iznosio gotovo 2 miliona eura. BiH je u Azerbejdžan najviše izvozila farmaceutske proizvode. Tako je pokrivenost uvoza izvozom iznosila 61%. Uvoz iz Azerbejdžana, kažu u vanjsko-trgovinskoj komori, bio je neznatan sve do prošle godine. Kad je u pitanju vanjsko-trgovinska razmjena između Bosne i Hercegovine i Azerbejdžana, tu ne možemo biti zadovoljni, jer dobri prijateljski odnosi dvije zemlje i potencijali koje imaju obje zemlje ne odražavaju sliku u vanjsko-trgovinskoj razmjeni. Azerbejdžan inače ima bolje odnose, poslovne odnose i sa Srbijom i sa Crnom Gorom. Ima u Crnoj Gori svoje kompanije i investicije u sektor turizma. Posljednje decenije Azerbejdžan je doživio ekonomski procvat, te se u tom smislu okrenuo najviše prema Turskoj i Evropi. Profesor Jahja Muhasilović ističe da je geopolitički značaj Azerbejdžana u svijetu porastao, naročito od početka rata u Ukrajini, pa je i diplomatija te zemlje postala aktivnija. Zadnjih mjeseci Azerbejdžan pokušava da se aktivira u Bosni i Hercegovini, gdje su pokrenuli svoje diplomatsko predstavništvo i svakako dolazak azerbejdžanskog predsjednika Ilhama Alijeva sa delegacijom od preko 100 što diplomata, što biznismena nam zapravo pokazuje da je Azerbejdžan dosta ozbiljan i zainteresovan da igra važnu ulogu u ovom regionu. Diplomatski odnosi BiH i Azerbejdžana uspostavljeni su 1995. godine. Tada su obje zemlje prošle kroz ratne sukobe, ali zbog rezervi energenata koje posjeduje, Azerbejdžan se danas uvrstio na listu zemalja koje se smatraju energetskim silama. Leila Nezirović, Al Jazeera, Sarajevo.